delujemo, delujemo neuromišljenom retenu u tom smislu da se smanji spaza. Želim da vam se predstavim, ja sam Nešić Nenad, diplomirani strukovni fizioterapeut, osnivač sistema Fizionova. Na osnovu stečenog znanja i iskustva u zemlji i inostranstvu, posle 30 godina i u saradnji sa najeminentnijim osteopatama, kreirao sam edukaciju Fasciokinematik, koja predstavlja jedinstven skup manuelnih metoda. FMK ili Fasciokinematik može omogućiti, odnosno vašim pacijentima, da se osjećaju bolje već posle prve terapije i do 70%. Postanite i vi deo FMK porodice i prijavite se na FMK edukaciju koja traje 15. i 16. juna. Dobrodošli.